posve je istinito. Na što je to svijet spao? Zgražala se kvočka koja je živjela na drugoj strani grada od mjesta na kojem se to zbilo. Što se sve događa u onom kokošinjcu, pa to je zbilja sablažnjivo. Baš je dobro da nas ovdje ima tako mnogo i da zajedno odlazimo na počinak, jer inače ne bih oka sklopila. A onda im je ispričala priču od koje se kokošima, slušateljicama, naježilo perje, a pjetlu se objesila krijesta. A sve je to posve istinito. No da počnemo od početka. Dogodilo se to u kokošinjcu na drugom kraju grada. Sunce je zapadalo, a kokoši su se na prečkama namještale za spavanje. Jedna od njih imala je kratke noge i bijelo perje, svaki dan je snijela jaje, a slovila je kao oličenje ugleda. Doletjevši na prečku, počela se čistiti kljunom, pa joj je ispalo perce. Neka ga, što se više čistim, perje će mi biti ljepše, prokomentira ona šaljivim tonom, jer unatoč svom ugledu bila je to kvočka vesela srca. Zatim je utonula u san. Vladao je mrak, a kvočke su se stisnule jedna uz drugu, no susjeda one kokoši koja je izgubila pero nije mogla zaspati. Čula je, ali kao da i nije čula što se govorilo, jer često morate tako postupati ako želite voditi miran život. No ono što je doznala nije mogla zadržati za sebe, nego se obratila prijateljici koja je noćivala kraj nje. Znaš li novost? Nećemo spominjati imena, ali određena si kokoš u ovom kokošinjcu kani iščupati sve perje, jer to je sad moderno. Da sam pjetala, ne bih je ni pogledala. Upravo iznad kokošinjca živio je par sova. Oštrim ušima uhvatile su svaku riječ što ju je kokoš izustala. Majka sova zakoluta očima i počne se hladiti krilima. Ne slušaj to, no jamačno si čuo što je rekla. Jedva sam mogla povjerovati ušima. Neka je kokoš u toj mjeri odbacila svaki tračak pristojnosti da mirno čupka pero po pero i to pjetlu pred očima. Prenesgarda on infans, upozori je tata sova. Nemoj o tome pred djecom. Ali moram to ispričati prijateljici preko puta, bunila se majka. Ona to naprosto mora doznati, izjavi ona i odleti. Tuhud, tuhud, Odhukale su cijelu tu priču majka sova i njezina prijateljica, pa je vijest dospjela dolje do golubinjaka. Jeste li čuli najnovije vijesti? Kvočka si je počupala sve perje da bi se svidjela pjetlu. Nasmrt će se smrznuti ako je još uopće živa. Gdje? Kukali su golubovi. Ondje u dvorištu, kao da sam sve vidjela vlastitim očima. O tome pristojna osoba jedva može govoriti, no posve je istinito. Istina, potvrdiše golubovi. Čista istina. Priču su pronijeli do kokošinjca u dvorištu. Ima jedna kokoš, premda neki kaže da su dvije, koje su si počupale sve perje kako bi se isticale među drugima i privukle pjetla. No igraju se vatrom, jer lako se prehladiti, a prehlada može prerasti u groznicu. Zapravo, umrijeće i to oba dvije. To je prodrmalo pjetla. Probudite se! Zakukurikao je i odletio na stup ograde. Oči su mu još bile snene, no ipak je kukurikao. 3 kvočke su umrle za pjetlovu ljubav. Počupale su si sve perje. To je sablazan, neću to zataškati. Proslijedite dalje. Proslijedite, cičali su šišmiši. Proslijedite, kvocale su kvočke i kukurikali pjetlovi, pa je priča kružila po cijelom gradu, od jednog do drugog kokošinjca, dok se nije vratila na mjesto odakle se i proširila. No sada je glasila ovako. Bilo 5 kokoši koje su si počupale sve perje kako bi pokazale koja je od njih najviše propatila zbog pjetlove ljubavi, a zatim su jedna drugu nasmrt iskljucale. Velika je to sramota za njihove obitelji i ozbiljni gubitak za vlasnika.
kvočka koja je izgubila samo jedno perce nije prepoznala da je riječ o njoj, a budući da je bila ugledna, izjavila je: prezirem te kokoši, a ima ih još koje su im slične. Takve stvari ne bi trebalo tajiti. O tome ću napisati članak u novinama, pa će zato čuti cijela zemlja. Tako i treba tim kokošima, a i njihovim obiteljima. Priču su objavile novine, a budući da je tiskana, jamačno je posve istinita. Obično perce može se pretvoriti u 5 kokoši.